Divno je kada sa predstavnikom zemlje partnera možemo govoriti na crnogorskom jeziku. Vaše ime, prezime, firma i funkcija i odakle nam dolazite, a prije svega dobrodošli. Hvala. Naša firma se zove China Road and Bridge Corporation, CRBC je kao skraćenica. Naša firma se bavi uglavnom infrastrukturom, na primjer željeznica, autoput i aerodrom i tako dalje. Preko ovaj sajam vi ćete da vidite kako idu naši radovi na autoput Bar Borare. To je najglavniji projekat u Crnoj Gori što sam mi izgradimo. Kakva je saradnja sa Jadranskim sajmom? Kakva je saradnja sa Jadranskim sajmom? No. Collaborations with Adriatic Fair. Razumijem. Dobra? Da, jeste. Zadovoljni? Da. Naša saradnja sa Jadranskim sajmom je bila zadovoljna i dobra. Srećno. Da, i srećno. Hvala najljepše. Hvala vama. To je.